Na evropskom takmičenju u poznavanju saobraćaja koje je proteklog vikenda održano u Zadru, Automoto Savez Srbije ekipa osnovaca osvojila je zlatnu medalju. Lazar Đukanović, Hana Ćirić, Mina Gladović i Jonatan Zakić kao državni prvaci predstavljali su našu zemlju na ovom evropskom takmičenju u organizaciji Svetske automobilske federacije FIA. Na 35. po redu evropskom nadmetanju za učenike osnovnih škola u poznavanju saobraćaja, ove godine Srbija je četvrti put osvojila prvo mesto u jakoj konkurenciji ekipa Švajcarske, Austrije, Francuske, Poljske i drugih zemalja. Bronzu su ove godine poneli Česi, dok su osnovci iz Letonije bili drugi.